Članovi kluba borilačkih sportova Novi Pazar nastupit će tokom vikenda na turniru Balkan Best Fighters. Takmičenje kickboksera iz 9 država održat će se u Nišu. Trener Husein Dupljak u Niš vodi četvoročlanu ekipu koju predvode troje trofejnih seniora. Borit će se u svojoj najjačoj disciplini, low kicku. Ja vodim moja četiri člana, to je Sedar Bukvić, Ajla Lukač, Mirela Baruđ i Demir Cama. Ja se nadam dobrim rezultatima, sigurno 3 zlata, a moguće bude sva 4 zlata. Dvodnevni turnir zbog bolesti će propustiti mladi i super talentovani Amil Batkić. Platio ga neki virus, prima neke infuzije, injekcije, šta ja znam, i ne mora da nastupa. Žao mi je, stvarno za njega mi je žao, spremao se paklano i sigurno sam da bi on svoju zlatu medalju. Takmičenje u Nišu okupit će oko 450 kickboksera iz 9 država.